Fresh Casino je jedan od popularnijih kripto kazina i također uz brojne popularne slot igre imate i sportsko klađenje kao i brojne mini igre. Pored toga imate mogućnost uplaćivanja novca sa brojnim kriptovalutama. Ako nemate kripto wallet, imate druge načine uplate. Uz moj kupon kod koji je u opisu nakon registracije dobijete 50 free spinova, a sve neophodno je dole u opisu. Samo 20 dana nakon što je u Turskoj likvidiran vođa škaljarskog klana Jovan Vukotić, sinoć se pronela nepotvrđena informacija da je u Panami pucano na vođu Kavčana Radoja Zvicera. Veliki pozdrav svima ljudi, dobro ušli u novi video i danas pričamo o Radoju Zviceru i šta se to desilo u Panami. Obavezno ostavite like i subscribe, odgledajte video do kraja, te na kraju videa dajte neko vaše mišljenje. A sada mi možemo da krenemo u ovu veoma zanimljivu temu. Prema nezvaničnim informacijama, vođa Kavačkog klana Radoje Zvicer ponovo je bio na meti atentatora. Ovaj put, za razliku od onog u Kijevu 2020. godine, deluje da je možda likvidacija uspela. Iako nema zvanične potvrde bilo od policije Paname, države za koje se navodi da je u njoj ovaj kotoranin ubijen, niti od Crne Gore, čiji je Zvicer državljanin. Izvori bliski srpskim istražnim organima navode da je najtraženiji kriminalac Balkana zaista ubijen. A prema nezvaničnim saznanjima, Zvicer je likvidiran u vili u Panami. Sa njim je u momentu ubistva navodno bio i njegov bliski saradnik koji pojedini novinari iz Paname označavaju samo inicijalima B.M. Bez podataka o tome čiji je državljanin. Određena informacija medija govori da je vest o smrti Zvicera u Srbiji stigla iz Dubaja, kao i da on bio u Istanbulu u momentu kada je pred 3 nedelje ubijen njegov ljuti rival iz suparničkog klana, Jovan Vukotić. Zvicer je navodno iz Turske otišao pre hapšenja grupe osumnjičene za likvidaciju Vukotića, a do Paname je stigao preko Irana. Ime Radoja Zvicera u medijima se pojavljuje od 2017. godine, kada na YouTube-u objavljen snimak u kome je označen kao pripadnik Kavačkog klana. Od tada Zvicer se navodi kao čovjek koji je na čelu Kavačke piramide, nagodilac brojnih ubistava neprijatelji suparničkog klana, jedan od onih koji kontroliše šverc kokaina iz Južne Amerike u Evropu. Nakon nezvaničnih saznanja da u Panami navodno upucan vođa ovog klana, oglasio se naravno i njegov advokat, to jest advokat cele porodice Zvicer, koji je te navode demantovao, citiram: "Demantujem kao advokat porodice da je Radoje Zvicer ubijen i ranjen. Porodica je vidjela natpise u medijama i da se ne bi dezinformacije dalje širile, važno je da se zna da je moj klijent živ." Ovo je izjavio advokat porodice Zvicer. Naravno, njemu najviše trenutno možemo da verujemo pre nego medijima. Mnogi mediji naravno i dalje pišu da je Zvicer ubijen. Da li su ovo samo lažne informacije ili pak tačne, saznaćemo nakon detaljne istrage i preliminarnih saznanja. Do tada možemo samo nagađati i čekati. I da ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se video obavezno ostavite like i subscribe. U komentari mi pišite mišljenje da li je Zvicer zaista ubijen i da li advokat priča tačno. Također mi pišite i predloge za neke nove videe. A do sljedećeg klipa ljudi, pozdrav!